Ove godine opština Stara Pazova obezbedila je preko 2 miliona dinara bespovratnih sredstava pomoći za 42 preduzetnika kojima je ugovore danas podelio predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Ove godine sredstvima je obuhvaćeno 22 preduzetnika više nego lane. Mi svake godine želimo da za duplo uvećamo taj iznos i tako da sljedeće godine između 100 i 150 naših preduzeća, ja kažem malih preduzeća, ali to su i najvažnije, zato što su to uglavnom porodične firme i mi se trudimo da zaista pomognemo i mislim da sredstva jesu skromna, mislim da zaista puno znače, zato što jednostavno ko kad se dobije nepovratna sredstva može da se unapredi svoj biznis koliko toliko i sa ovim sredstvima. Sredstva su znači 50.000 po jednoj dinara po jednoj firmi. Vidjet ćemo da će sledeće godine biti više, ali sigurno će biti veći broj onih koji će dobiti sredstva. Ciljevi finansiranja su jačanje konkurentnosti, unapređenje tehnoloških procesa, proizvoda i usluga, povećanje vrednosti i obima prometa, te smanjenje troškova finansiranja proizvodne opreme i repromaterijala. Sredstva mogu biti namenjena nabavci nove ili polovne opreme i mašina, nabavci delova mašina ili specijalizovanih alata ili nabavci repromaterijala i sirovina. Ova sredstva su jako skromna, ali je za nas male izuzetno značajno, zato što ona ne znači samo taj novčani deo toga, nego znači da ipak neka lokalna samouprava brine o nama i da se razvijamo u nekom kvalitetnoj perspektivi, zato što u prethodnim vremenima mi smo toliko bili oštećeni u smislu globalizacije velikih sistema i svega toga. Pomoći će mi da obnovim sve osnovne sredstva, to je da kupim kompjuter, ups i nešto štampača. Mislim, vidjet ćemo u stvari to sve za osnovne sredstva na mene. Svečanom uručenju ugovora prisustvovali su i pomoćnik predsjednika opštine Stara Pazova za ekonomski razvoj i strateški marketing, koji je ujedno i predsjednik Komisije za dodelu bespovratnih sredstava za podsticaj razvoja preduzetništva mikro i malih pravnih lica Goran Ksavić, kao i načelnica Odeljenja za privredu Suzana Ilić.